kasnije iz urgentnog centra. Irina, nemamo. Hvala Tanja i tebi i tvom sagovorniku. Idemo mi na početku emisije i do Kraljeva, dakle se javlja naša Snežana Špica. Pitamo kakve su posledice padavina u Kraljevu i okolini. Velike količine padavina u proteklom periodu uzrokovale su plavljenje oranica, pre svega u dolini Zapadne Morave, ali kako nadležni kažu, to se najčešće i događa na tom delu. Povremeno je bio obustavljen ili otežan saobraćaj na lokalnom putu Grdica-Oplanić i preko mosta na Zapadnoj Moravi, a da podsjetim da je samo za proteklih 10 dana palo oko 90 litara po metru kvadratnom vodenog taloga. Velike količine padavina uzrokovale su i pojavu klizišta u okolini Kraljeva, u okolnim selima, a bilo je i odrona duž Ibarske magistrale, ali o svemu tome u našem narednom javljanju iz Kraljeva. Hvala Snežana, vidimo se kasnije. A zbog obilnih snežnih padavina